U Međuopštinskoj uniji poljoprivrednih udruženja Novog pazara Tutina i Sjenice kažu da je ovo područje pogodno za proizvodnju zdrave hrane jer se vrlo malo upotrebljavaju veštačka džubriva i herbicidi. Te pogodnosti, smatraju oni, treba iskoristiti. Naši poljoprivnici nemaju dovoljno saznanja o načinu i radu i proizvodnji zdrave hrane, zato smo iskoristili raspoloženje studenta Poljoprivnog fakulteta Državnog univerziteta u Novom Pazaru, među općinskom unijom Poljoprivnog druženja i Poljoprivnog savjeta u davnom službu, da 17. maja, u subotu sutra, u 13.00 u maloj sali kulturnog centra se održi edukacija, predavači su profesori državnog univerziteta, jedni od najeminentnijih ljudi koji će govoriti o proizvodnji zdrave hrane i lekovitom bilju. Za nas je ovo područje vrlo interesantno i ovim putem pozivam predsjednike poljoprini udruženja da prisustuju ovom skupu i svoja znanja prenesu u svojim poljoprivnicima. U Međuopštinskoj uniji poljoprivrednih udruženja kažu da im je želja da što više poljoprivrednike edukuju u proizvodnji zdrave hrane koja je danas sve više tražena.